Srce se Makedonci, ja sam uz vas. Ne može neki UČK da pobedi Makedoniju. Brale, Čitaji su uvijek tu, brale. Živjela Makedonija, brale. Ua UČK, ua. Ua demoni, ua. Hoće da uzmu Makedoniju da im bude Albanija. E ne može. Neće proći. UAUČK. Živela Makedonija, brae. Pozdrav za makedonske policajce i makedonsku vojsku. I čuvajte Makedoniju od demona. Živeli Jedi, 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 živeli Jedi.